Kiša koja cijeli dan pada na području Potkozarja prouzrokovala je izlijevanje rječica i podzemnih voda. Mirnu noć, samo 7 dana od posljednje poplave, neće imati ni mješta ni Međuđe. Iako su ojačili nasip, strahuju da bi se voda tokom noći mogla izliti iz kanala i poplaviti domaćinstva. Da bi ovaj problem bio riješen, neophodno je, kažu, izgraditi novi kanal. Pomoć nikakve nema, ni od koga malo šodra donese i koju vreći ovoga mulja, to je, koju vreći i mulj, to je sve. Ima li rješenja po vama? Pa ima, da se ovdje prosječe i da ide dolje ispod asfalta. I ne bi vode bilo više toliko kao što je bilo. Dok su zatvorili ovu vodu ovdje, topi voda narod. Sipajte koliko što, ona će preliti opet. Iz časa u čas i pritoke Une na području ove opštine bujaju. Ovdje na ovom dijelu donjeg obodnog kanala pripremamo zečiji nasip, odnosno dizanje nasipa, da ne bi se ugrozilo negdje ovdje oko stotinja kuća. Ako ne prestane kiša, onda vjerovatno neće ni ovo što se sada poduzima moći puno pomoći. Povećava se i nivo rijeke Save. U Republičkoj civilnoj zaštiti kažu da opasnosti od izlijevanja još nema. Opštine Kostajnica, Kozarska Dubica, Gradiška i Srbac ipak su upozorene da preduzmu dodatne mjere zaštite. Mi ćemo intenzivno pratiti situaciju i naravno u saradnji sa vodoprivrednim preduzećima koji će u tom slučaju da se to desi proglasiti stanje prije svega redovne odbrane, a onda i stanje vanredne odbrane. Ja se lično nadam da do toga neće doći. Obilne kiše prouzrokovale su i poplave u banjalučkom naselju Rosulje zbog zapušenja kanalizacionog sistema. Ohrabrenje stiže od meteorologa. Do sutra bi, kažu, kiša trebala prestati padati u cijeloj Srpskoj, nakon čega bi se moglo očekivati i povlačenje podzemnih voda.